Najprije vijest koja stiže sada iz Turske. Više osoba je ubijeno i povrijeđeno u eksploziji u Ankari. Eksplozija se dogodila u krugu kompanije za vazduhoplovstvo i odbranu. Ministar unutrašnjih poslova Turske napad je nazvao terorističkim. Lokalni mediji navode da bi se moglo raditi o više napadača koji su koristili i ručne granate. Veliki broj pripadnika policije raspoređen je u blizini mjesta napada. Idemo sada više detalja saznati u programu Al Jazeera English. Unutar ovog kompleksa pokušavaju pretražiti prostor, ali prema prvim prizorima koji su procurili u medije, vidjeli smo da je žuti taksi stigao ispred kompleksa. Tri napadača su umješana u ovaj incident. Jedan od njih je žena. Čini se da je jedan od njih i bombaš samoubica. Jedan je ušao u objekat, začula se pucnjava i ono što možemo vidjeti na osnovu ovih snimaka je da je bilo povrijeđenih i poginulih, ali ne znamo tačan broj žrtava za sada. Slušali smo sigurnosne analitičare koje blisko prate ovu situaciju i smatra se da su ovo bili počinioci, da su počinioci bili pripadnici članovi stranke PKK. Međutim, oni još ništa nisu potvrdili. U svakom slučaju, turske vlasti kažu da je ovo bio teroristički napad. Vrijeme kada se ovaj incident desio je zanimljiv, jer juče u utorak čuli smo čelnika Turske nacionalne stranke i predsjednika Erdoana da su razgovarali o otvaranju vrata za Kurde, odnosno da se ponudilo pomilovanje za čelnika grupe PKK koji je već dugo u zatvoru i poziva se PKK da položi oružje, da se bave politikom, jednostavno da se otvori novo poglavlje u vezi sa ovim kurdskim pitanjem. Dakle, ovaj prijedlog je iznio čelnik stranke koja je stranka desnice i koji je oštro kritikovao PKK. I Erdoğan i čelnik opozicije dali su svoju podršku ovoj poruci. Međutim, moramo naglasiti da ova aerosvemirska kompanija veoma je važna, jer proizvodi poznate turske dronove zajedno sa Bayraktarom. Eksplozija se desila u objektu gdje radi 15.000 ljudi. Dakle, napadači su ciljano djelovali protiv 15.000 radnika u tom kompleksu. A napad su izvršili kada je dolazilo do razmjene smjena, jer se u fabrici radi u smjenama. Vjerovatno je i veći broj ljudi bio meta napada nego ovo, nego što se zna. Dakle, ali još uvijek nemamo zvaničnih detaljnih podataka, a znamo da su tri napadača stigla na lokaciju u žutom taksiju. Neki stručnjaci kažu da kada je PKK organizovao slične napade, obično su koristili ukradena vozila. Možda je i ovaj taksi bio ukraden, ali kako sati budu prolazili, sigurno ćemo saznati više detalja i obavijestit ćemo vas o tome. Svi blisko prate situaciju. Mnogi stručnjaci povezuju ovo sa jučerašnjim izjavama turskih političara koji sugerišu novo otvaranje vrata za kurdsku stranku. Od početka sedmice također treba reći da se u Istanbulu otvara sajam za industriju. Također i izbori se približavaju i s obzirom na ove
izjave političkih čelnika i ove geopolitički razvoj situacije. Blisko ćemo pratiti situaciju. Hvala, sine, bile to sinem koje će nas informisati o novim razvojima situacije. Dakle, da ponovimo, iz prijestolnice Turske Ankare desio se izgleda samoubilački napad na štep aerosvemirske i odbrambene kompanije TUSAS. Vjerujemo da su neki poginuli, a više ih je povrijeđenih.